Mogu da kažem da u toku jučerašnjeg dana u opštoj bolnici Pirot pregledan 51 pacijent, 43 pacijenata su iz Pirota, 4 iz Dimitrovgrada, 2 iz Babušnice i 2 iz Bele Palanke. Od toga je 27 bilo prvih pregleda, a 24 kontrolnih pregleda. U toku jučerašnjeg dana imali smo jedan prijem pacijenta iz Pirota, 5 otpusta, 3 pacijenta iz Pirota, 1 iz Babušnice i 1 iz Bele Palanke. Imali smo jedan transport za Kruševac, pacijent iz Pirota 63. godište i, nažalost, juče smo imali 3 preminula pacijenta, 46. 55. i 70. godište, jedan iz Babušnice i 2 iz Pirota. U COVID jedinicama trenutno imamo 33 bolesnika, od toga su 18 iz Pirota, 6 iz Dimitrovgrada, 1 iz Babušnice, 7 iz Bele Palanke i imamo pacijenta trenutno jednog iz Vlasotince. Od tih pacijenata 24 su na kiseoničnoj potpori, na kiseoniku, 3 su na visokom protoku high flow i imamo jednog intubiranog bolesnika. Ono što je zanimljivo da se kaže kao podatak na današnjem danu, 24 pacijenta su nevakcinisana, a samo 9 pacijenta su vakcinisana. U planu je da u toku vikenda redukujemo obim osoblja i obim postelja u COVID jedinicama, tako da ćemo od 66 kreveta smanjiti jednu COVID jedinicu i imat ćemo u narednom periodu 48 kreveta. Ovo blago zatišje trenutno i malo povoljnije epidemiološku situaciju iskoristili bismo pre svega za odmor osoblja i da se posle toga vrate svojim radnim obavezama u zelenoj zoni, da vratimo operativu vladni program i da se potrudimo da sve ono što nismo pružili u ovih 2 meseca našim građanima, odnosno našim pacijentima, nadoknadimo u što je moguće kraćem roku. Informacioni sistem za zakazivanje preglede funkcionisao svakog dana, nije bilo prekida. U ambulantama svako ko je imao zakazan termin usluga je pružena. Ultrazvučna diagnostika rađena maksimalno, radiološka diagnostika rađena maksimalno, skener radio do zadnjeg dana maksimalno. Bilo je sitnih problema sa kvarovima aparata koje smo na najbrži i najkraći mogući način rešavali, tako da pacijenti nisu trpeli. Nadamo se da ćemo imati sreće da nas aparati posluže, imajući u vidu iscrpljenost ne samo ljudstva, nego i aparata, jer bez njih mi ne bismo ništa ni uradili. Koliko lekara radi u COVID jedinici? U COVID smo imali 16 lekara trenutno, od sledeće nedelje bit će manje i planiramo da zadržimo još 40 sestara u narednom periodu, dok se situacija bude bila takva sukcesivno, zavisno od situacije, ili smanjujemo kadar u crvenoj zoni ili povećavamo kadar u crvenoj zoni. Pretpostavljam da vas zanima, u opštoj bolnici Pirot trenutno imamo samo 2 pozitivne izvršioca, 2 medicinske sestre, nemamo ljude u izolaciji zbog kontakata, nemamo ljude hospitalizovanih. Vakcinacija je preko 78%, što i jeste pokazatelj ove situacije epidemiološke da imamo samo 2 pozitivnih. Najveći broj primljenih pacijenata u ovom 4. talasu, koji je počeo, kao što znate, 19. septembra i još uvek traje, je 59 u jednom danu. Najveći broj pozitivnih izvršioca medicinskih i nemedicinskih u jednom danu je bio 12. Pa evidentno je po broju ljudi koji su hospitalizovani, na klinička slika vakcinisanih pacijenata je bolja, povoljnija, otpus vakcinisanih pacijenata je brži, samim time i zadržavanje u bolnici manje. Evidentno je da je jedna od tekovina, savremena tekovina naše civilizacije koju mi pripadamo, mada smo sada već u nekom novom milenijumu i novoj eri, da je vakcinacija uradila velike stvari za čovečanstvo, a da mi sada postavljamo pitanja koja imaju neke odgovore koji su nestručni, da tako kažem. Znači, trebamo se vakcinisati, to je osnov svega. Ako znamo da je vakcinacija iskorenila mnoge bolesti, možemo samo da se nadamo da iskorenimo i koronu, a na taj način. Znači, osnov svega je vakcinacija, sve ostalo su samo paralelne stvari koje to prate. Znači, loše kliničke slike, teške kliničke slike, a opterećenost zdravstvenog sistema je posledica nepoštovanja struke i nepoštovanja saveta lekara i odluka kriznog štaba.
trebamo se svi toga pridržavati, jer evo, par dobrih mera koje je krizni štab preporučuje, koje su prihvaćene, produženje raspusta, uvođenje COVID propusnica, smanjenje radnog vremena ugostiteljskih objekata, dalo je efekta da sada imamo malo povoljniju situaciju. Kako će situacija teći u narednom periodu, kažem, opet zavisi od nas samih, jer što manje prostora damo virusu,